16. izdanje trke Beograd-Banja Luka, 568 km. Krenuo je Mikel Rajn u pravom trenutku, ide Mikel Rajn, najjači je u ovim trenucima. 175 biciklista, 30 zemalja, 25 ekipa, 4 kontinenta, 5 etapa, 8 gradova. Beograd, Obrenovac, Bijeljina, Vlasenica, Doboj, Prijedor, Derventa, Banja Luka. Pobjednik može biti samo jedan. Od 13. do 17. aprila.